Analitičar medija Duško Vuković kaže kako je već na prvi pogled uočljiva razlika u izvještavanju crnogorskih medija o aferama Atlas i Koverat. Dok su jedni, primjećuje, željeli sve da minimalizuju, drugi su pokušavali da rade ono što im je zadatak u demokratskom društvu, da provjeravaju, idu tragom informacija i natjeraju nadležne institucije da progovore. Nažalost, nacionalni javni medijski servis nije bio na nivou zadatka, bilo bi logično da on prvi otvara odmah poslije toga, pošto dobije predložak ovakav kakav je dobijen, tim snimkom gdje jedan visoki funkcioner vladajuće partije dobija koverat i da se pozovu oni koji bi trebali da brinu o poštovanju zakona u državi. Javni servis već izvjesno vrijeme pokazuje da je u službi vlasti, a ne javnosti. Ocjenjujući da su afere Atlas i Koverat među najvećim u protekle dvije decenije, novinarka nedjeljnika Monitor Milena Perović-Korać primjećuje još jednu karakteristiku kada je u pitanju izvještavanje. Da jedan dio privatnih medija koji su bliski vlasti, takozvani prorežimski mediji, na jedan, da kažem, stidljiv način izvještavaju o ovoj aferi, samim tim se postavlja pitanje u čijem interesu rade, obzirom da je suština novinarstva da objavljuje ono što moćni žele da sakriju, a što nije, dakle, u interesu javnosti. Otuda je očito da ne rade u interesu javnosti. Perović, Korać i Vuković ističu da su društvene mreže relevantan izvor za novinare koji izvještavaju o onome što je aktuelno i važno za jedno društvo, pogotovo ako se radi o profilu nekog poput Duška Kneževića. Gospodin Knežević nije bilo ko, on je čovjek sistema, on je ozbiljan svjedok, insajder i ono što on govori je od zaista interesa javnosti da sazna. Dakle, on pritom iznosi ozbiljne optužbe, potkrijepljene optužbe, na kraju krajeva to što govori Duško Knežević, crnogorski mediji, koji zaista, dakle, praktikuju novinarstvo, o tome izvještavaju duže od decenije. On je natjerao institucije da reaguju kako tako. Ono što je problematično, to je da te institucije nisu promptno reagovale, tako da se i time pokazalo da u stvari smo mi društvo zarobljenih institucija. Naši sagovornici još jednom pozivaju na profesionalizam.